Draga braćo i sestre, bolesničko pomazanje. Izvorno čovjekovo pitanje je: odakle sam, tko sam, kamo poslije. Znamo svi da je sve postalo od Boga i da je Bog izvor sve što postoji, pa i mi sami. Dakle, On je tvorac naš. Budući da je Bog tvorac naš, stvoreni smo na sliku Božju i trebali bismo se tako ponašati, biti svjesni da smo slike Božje, da osijevamo Bogom kao slike Božje, da se tako ponašamo, da tako živimo. No svoj život koji živimo malo pomalo nestaje, prestaje. Gledajući druge koji također nestaju, jednog dana će i nas nestati i pitamo se kamo onda? Kamo poslije? Što će biti s nama? Je li ovaj svijet koji jest, u kojem živimo, sve? Kao vjernici kažemo, od kog smo proizašli od Boga, Bogu se vraćamo. I to je ona sigurnost da me Otac voli, jer me u svojoj ljubavi stvorio, jer me želi povući također k sebi, jer me voli. No, što ja činim i koliko činim da se tako isto sve dogodi. Samo rođenje čovjeka jest radost, osobito za obitelj. Pa možemo reći za cijeli svijet, jer dolazi na svijet novi čovjek. No taj novi čovjek treba rasti, ostvarivati se, živjeti, ali život kvalitetno živjeti. I život svoj uložiti za vrijednosti koje ne propadaju, koje su vječne. I na kraju, kada trebam se pomiriti, kada trebam ovaj svijet i život svoj završiti, kada dolazi sama smrt, koja je neprijateljica života, no ako živimo u Bogu i ako živimo za Boga, onda se radujemo kada smo i proizašli od Boga i kada se konačno opet vraćamo svome izvoru Bogu. I zato naš život, naše rođenje i sama smrt u Bogu uvijek ima smisla. Kaže filozof, samim rođenjem dan sam bliže smrti. Kad sam ušao u život, neminovno sam usmjeren prema smrti. No taj život koji živim, da ga živim dostojno, da ga živim kvalitetno i da danas sutra pred Bogom mogu reći život svoj sam kvalitetno ostvario. Ali kada moram reći, Latinac bi rekao vitam perdidi, izgubio sam život, kako je to bolno. Zato odgovornost moga života prvo je na meni, jer me Bog pozvao u život, jer me volio i dao mi je tolike talente, tolike vrijednosti, milosti s kojima trebam surađivati, raditi. Kada trebam svoj život završiti ili kada je teško, bolno,
kada sam razmišljam, htio bi ostati dalje živjeti, ali neminovnost života je i smrt, onda bi trebao primiti bolesničko pomazanje. Jasno, trebao bi primati druge sakramente, no bolesničko pomazanje, sama riječ kaže, daje se bolesnicima. Daje se onima koji su zaista bolesni. Zašto? Da bolest nestane. Da čovjek ozdravi u prvom redu. A onda, ako je bolest takva kakva jest, i ako je Božja volja da bolest traje, da je mogu nositi, da je mogu trpjeti. I konačno, kada se treba sastati sa samim Bogom, to je krajnji cilj, za kršćanina je radost da ponovno bude s Bogom, bolesničko pomazanje pomaže da tu stvarnost, koja je neizvjesna istina ovdje na zemlji, ali u vjeri je radost da se ponovno nađem u Bogu. Evo, to su vrijednosti sakramenta bolesničkog pomazanja, da ga prihvaćam sa vjerom. Dakle, bolesničko pomazanje se dijeli čovjeku kada je zaista bolestan. Ne onako jer hoću. Jer sama riječ kaže bolesničko pomazanje, daje se bolesniku. Kada je bolestan tjelesno, kada je bolestan duševno ili psihički. Dakle, bilo koja bolest koja postoji, bolesničko pomazanje pomaže. To je Božji dar. To je milost Božja, koja daje snagu za onoga koji je bolestan i koji, što rekoh, da može trpjeti i nositi bolest ili da u prvom redu ozdravi, Bog to želi. I konačno, ako je volja Božja da se susretnemo s Bogom, neka bude volja Božja. A to mogu prihvatiti jedino uz pomoć Božju. Da prihvatim jednostavno volju Božju, tako Bog hoće, neka bude. Preporučuje se da je bolesnik pri svijesti kada prima sakrament bolesničkog pomazanja. Da razumije što prima. Ne sad već je napola umro, ili već je umro, ili možda ne znamo sami što bi, kak bi, da bolesnik ne bi mislio šta je sad da mi želimo da on umre. Evo tu, da vjerujemo u taj sakrament bolesničko pomazanja, snage, da ovo što sam nabrojio, da dakle pomognemo bolesniku da ozdravi, opet uzdajući se u Božju milost i Božju pomoć. Da može trpjeti svoju bolest. I ako je volja Božja, da se s Bogom susretne. Često puta se događa da kažemo, šta će bolesnik misliti? Onda ne treba. Kad bolesnik umre, onda kaže, a nismo napravili. I zato moramo razmišljati, kao što mi danas govorimo bolesničko pomazanje, stari se sjećaju da je bio naziv posljednje pomazanje. To je teško. I svaki čovjek ne želi umrijeti, nijedan čovjek. Želi živjeti. I zato danas moramo to posvijestiti nama i svima drugima, da je to bolesničko pomazanje koje se daje bolesnicima, da im se pomogne. Dakle, da ozdravi, da može nositi bolest i konačno da prihvati realnost života i smrti. I to je ono što živimo. To je naša sudbina.
I da s tim, reklo bi se, raspolažemo kao oni koji vjerujemo u Boga i Božju milost i Božju dobrotu. Kod dijeljenja bolesničkog pomazanja dobro bi bilo da bude obitelj na okupu. Dakle, da se molimo zajednički za bolesnika, za njegovo zdravlje, za njegovu snagu nošenja bolesti. I konačno da ga primi sam Bog u svoje naručje, u svoje okrilje, u nebesko kraljevstvo. Kao vjernici trebalo bi barem koliko toliko u sebi probuditi vjeru da odlazimo svome Ocu. A kada odlazim svome Ocu, radujem se. Jasno da dolazi poteškoća i žalost za dragom osobom, kad je nema. Ali to je stvarnost. I trebamo od vremena do vremena govoriti djeci koji puta kad vidimo da je neko umro. Vidiš, on je umro, ali on je ostvario svoj život. I sad ide nebeskom Ocu. Tako ćemo mi raditi i ostvarivati i onda ćemo doći svome Ocu od kojeg smo proizašli. Trebalo bi po mogućnosti napraviti tako da se onaj koji je bolestan i pri svijesti najprije ispovjedi, onda primi bolesničko pomazanje i pričesti. Euharistija. To je punina tog sakramenta. Dakle, najprije da se pomiri s Bogom u svojoj savjesti, preko svećenika Bogu, dakle da kaže jednostavno svoje grijehe, ne govori svećeniku nego Bogu. I da Bog kao dobri otac jedva čeka da mu može oprostiti i pomoći da se riješi tereta što nosi na duši. Onda da se pomaže i konačno da primi pričest, tako punina tog sakramenta upravo je u tome da bismo pomogli bolesniku da puninu sakramenta primi, da živi i da dođe pripreman Bogu Ocu nebeskom. Pravilo kako je da dijeli bolesničko pomazanje svećenik, tako da je to pomazanje bolesničko, dakle blagoslovljeno samog biskupa, kao, reklo bi se, koji je iznad kao svećenik, ali koji ima puno svećeništvo, tako rekući, i taj koji je odredba crkve, da se maže uljem i to po čelu, po rukama. U prijašnja vremena, koji se znaju, možda sjećaju se možda stariji, mazalo se je dakle po čelu, po očima, po nosu, po ustima, po srcu, po rukama i po nogama. Dakle, htjelo se reći, molimo Boga sada za oproštenje grijeha toga bolesnika, za sve čime je mogao uvrijediti Boga ili bližnjega. Sada je određeno samo da se na čelu i na rukama, da bude jednostavnije, dakle glava kao glava, to je centar ili kompjutor čovjeka, a onda ruke su upravo to koje znače sve što radi, da bude jednostavnije. Sve se ide prema jednostavnije. Formula izgovora bolesničkog pomazanja jest da se zove svaki sakrament, traži da se daje onome dotičnom. Recimo Marko, Ivane, Marija, Ana. Ovim svetim pomazanjem i svojim preblagim milosrđem neka te Gospodin milošću Duha Svetoga pomogne. Amen. Tako bi trebao odgovoriti onaj ili odgovoriti oni koji su u kući, ako on ne može. Dakle, ovim svetim pomazanjem, koje je posvećeno ulje,
i svojim preblagim milosrđem, to znači da je uključen tu Bog, ne samo ja koji svećenik to dijeli, nego Bog, preblagim milosrđem. Neka te Gospodin milošću Duha Svetoga pomogne. Dakle, snaga Duha Svetoga neka te obnovi, pomogne da shvatiš tu milost Božju koja ti se dijeli. Zato je potrebno da čuju i članovi obitelji i sam, koliko je moguće da bude pri svijesti koji prima sakrament bolesničkog pomazanja. Drugi dio koji se kaže isto, neka te slobodna od grijeha spasi i milostivo pridigne. Završi se. Amen. Dakle, neka te slobodna, to znači odriješen si od grijeha, osobito ako je moguće da se ispovjedi prije, ali ako ne, samim time što on izgovara riječi svećenik, a on prihvaća te riječi, Bog svojom milošću čini, tako rekuć, čudo zahvata. Slobodna od grijeha spasi. Neka si oslobođen svega onoga što si učinio, što je bilo zlo. I milostivo pridigne snoće, milostivo te uzdigne k onome od kojega sve dolazi i kojemu se sve vraća. Eto, to su te riječi koje imaju svoju veličinu, svoje značenje, svoju poruku, nad kojim bi se moglo itekako razmišljati, moliti, da shvatimo i da razumijemo i da idemo dobrim i pravim putem. Preporučuje se da razmak između jednog i drugog dijeljenja sakramenta ne bude kraći od 6 mjeseci. Neki su spremni svaki čas primiti bolesničko pomazanje. Onda se na taj način taj sakrament bagatelizira. Svaki sakrament ima svoju vrijednost, svoju ulogu, svoje značenje. I zato kada se dijeli, da ima se smisla zašto se dijeli. Reću samo kratko neke opaske iz svog vlastitog iskustva. Došla mi jedna žena u jednoj drugoj župi koja je rekla: moj se muž 20 godina nije ispovjedao, ali bolestan je, da primi bolesničko pomazanje. Tako onda sam razgovarao, još je bio svjestan, i podijelio sam bolesničko pomazanje i on je zaista ozdravio. I nakon 3-4 mjeseca opet je bio bolestan i sam je tražio da dođe bolesnik, svećenik, i da ozdravi. Evo ta svijest da mi zaista Bog daje zdravlje, želim dati. I zato taj sakrament vrednovati, poštivati, cijeniti. Pomazanje, također, kad gledamo dakle, nekome koji je pripravan, ako nije barem obitelj da bude pripravna, ali dobro bi bilo razmišljati da taj koji prima sakrament koliko je moguće svjesno prima i da ne budemo sada napravili nešto da se bojimo. Dakle, ovo je koliko je moguće reći da se ne bojimo toga, nego to nam pomaže. Pomaže i meni, kao onima koji smo članovi crkve, i onome koji prima sakrament, da ga nastojimo reći, da ne budemo govorili kao prije posljednje pomazanje, nego bolesničko pomazanje. Daje se bolesniku da ga Bog pomogne, ozdravi i da mu bude lakše sve ono nositi. Na kraju bih htio reći samo par riječi. To poznate svi skoro velečasnog Ivančića, koji je sam o sebi govorio. Kaže, liječnik mi je rekao, imao je rak, 3 mjeseca i gotovo. Kaže, jasno da mi je bilo teško, još sam bio u snazi.
I misleći da mogu još raditi. I jedno 2-3 dana bio sam nekako potresan. A onda sam rekao ovako: Bože, ti hoćeš tako. Neka se vrši volja tvoja. Daj mi snage da prihvatim tebe, jer ti tako hoćeš. I kaže, onda mi je puno lakše bilo. Još je godinama djelovao, dakle to se tako rekuće ozdravilo i onda je poslije opet došlo i umro je. Evo, molit ćemo za nas, molit ćemo za one koji treba primiti sakrament, molit ćemo za bolesne, da se ne boje bilo kojeg sakramenta, pa ni ovog bolesničkog, nego svi sakramenti se daju zato da nam pomognu, da ozdravimo, da možemo nositi svoju bolest i da konačno budemo zajedno s Bogom. A to govorimo, radost je najveća u Bogu. Neka bude tako